Osobenost šahovskog turnira Kovačički oktobar je da je to prvi ekipni turnir koji se igra u Vojvodini. Na nivou pokrajine do 2016. godine organizovana su samo pojedinačna nadmetanja majstora drevne igre. Zbog pandemije takmičenje nije organizovano dve godine, 2020. i 2021. Na turniru se nadmeću klubovi iz svih mesta i naselja u kojima žive Slovaci u Srbiji, kao i klubovi iz opštine Kovačica. Tradicionalno se turnir organizuje u velikoj sali mesne zajednice u Kovačici. Ove godine se prijavilo 12 ekipa, a učestvovalo je njih 10. Po 3 četvoročlane ekipe iz Kovačice, kao i po jedna iz Padine, Bačkog Petrovca, Kulpina, Aratca, Janošika, Selenče i Debeljače. Učestvovalo je preko 40 šahista. Šesti šahovski turnir Kovački oktobar završen je triumfom prve ekipe Kovaččana. Igralo se sistemom svaka ekipa protiv svake i za Kovačice je završio kao vicešampion Bački Petrovac, dok je treća bila Selenča. Prve tri ekipe su dobile pehare, sve zahvalnice. Na ovom, sada već prestižnom i poznatom turniru, najviše uspeha imali su ekipe iz Kovačice. Kovačica 1 je 3 puta bila pobednik, Stare Pazove sa 2 triumfa i Bačkog Petrovca, koji je jednom osvojio titulu šampiona. Opširnije kazuje predsednik šahovskog kluba Kovačica Božidar Kračunov. Ovo je tradicionalni ekipni turnir Kovačica oktobar. Kad smo krenuli 2016. to je jedini bio u Vojvodini. Znači, ove godine šesti po redu, počeli smo 2016. pa uzeli smo do korone 2020. i 2021. Znači, ove godine šesti po redu, ove godine učestvuje 10 ekipa, znači, iz Kovačice, Padine, Debeljače, Janošika, Bačkog Petrovca, Selenče, Kulpina i Radarča, da. Prošlo je pola veka od kada je Božidar Kračunov, šahovski entuzijasta iz Kovačice, povukao prvi prvenstveni potez za ekipu iz sela Naive. Pored igranja šaha, danas je Kračunov, osim što je i čelnik Kovačkog kluba, i šahovski sudija. Božidar Kračunov je najuspešniji pojedinac ovogodišnjeg turnira. Od 9 mogućih osvojio je 8,5 poena. O propozicijama takmičenja i o ovogodišnjoj sezoni šahovskog kluba Kovačica u Vojvođanskoj ligi Jug, trećem državnom rangu, popularni Boža u nastavku razgovora zbori. Propozicije ovog turnira su, tempo igre je 15 minuta po igraču, znači pola sata jedna partija, 9, svaka igra sa svakom, znači 9 kola. 9 kola se igra, tempo je 15 minuta po igraču. Kada ste počinjali da organizujete ovaj turnir 2016. godine, šta je bio cilj turnira i kako ga vidite sa ove vremenske distance? Cilj turnira je bio da zovemo sve ekipe koje imaju registrovani šahovski klub, a gde žive Slovaci. Kao što je Bački Petrovac, Stara Pazova, Erdevik, mislim, svi gde imaju registrovani klubovi. I onda to je tako i ovo do danas to teramo. Znači, eto, to je, zato se zove Kovačica oktobar, zato što oktobar mjesec je mjesec gde kad se Kovačica oslobila pre koliko, 79 godina, znači uvek u oktobru da, eto, pošto je oktobar mjesec slavlja. Po novim pravilima može da učestvuje i klub koji je iz naše opštine, a gde nisu prisutni meštani slovačkog življa. Tako je. Znači, svi registrovani klubovi iz naše opštine imaju, kao što je Spartak Debeljača, Padina, to sam rekao, i svi, znači, registrovani klubovi i neregistrovani koji zovemo, ali ako se odazovu, doći će, kao recimo i Crepaju zovemo, eto i tako, Debeljaču, evo, Spartak je došao danas. Šahovski klub Kovačica u ovogodišnjem prvenstvu, da li ste zadovoljni? Da, ovogodišnje prvenstvo je bilo najjače
u ovom formatu, znači Vojvodinska liga, grupa Banat, grupa Jug, pre je bilo Banat zajedno i sad najjače je, pošto je učestvo 11 ekipa i ekipa se vratila iz, nije ispala, nego samostalno je, što su velike troškove, javila je se iz prve lige, Opovo, koje je, ono je, eto, imalo sve velmajstore u ekipi koji su igrali za Opove, tako da iz prve lige zauzeli su sedmo i vratili se u našu ligu, tako da ne bi, tako da ove godine je bilo 11 klubova, dva su ispadala. Svako je mogao da pobedi, svako mogao da izgubi, Kovačica zauzela peto mesto. To je dobro u ovoj konkurenciji.